Kineski naučnici tvrde da će pronalaskom hidroksiapatita, papira sa kalcijumom, biti okončana era u kojoj su poplave i požari zauvek progutali važnu istorijsku građu i neprocenjivo kulturno nasljeđe. Nova vrsta papira otporna je na vatru i do 200 stepeni Celzijusa, kao i na kontakt s različitim vrstama tečnosti poput vode, kafe, soka i sl. I ranije je postojao papir otporan ili na tečnost ili na vatru, ali je novi kineski papir prvi koji je otporan na oba. Ovo otkriće biće veoma korisno za široku upotrebu, jer će tekst na ovom papiru biti dugotrajno zaštićen na podlozi koja se može jednostavno očistiti vodom. Ova vrsta papira biće pogodna za važne dokumente koji će lako moći da ostanu sačuvani vekovima i to bez specijalno opremljenih arhivskih prostorija i uslova. Ovaj izum će okončati eru u kojoj su poplave i požari uništavali važnu istorijsku kulturnu građu. Naučnici iz Kine su na ovom projektu radili od 2008. godine, a neuništivi papir će se na tržištu naći u naredna 3 meseca. Početna cena biće nešto viša od cene običnog papira u formatu A4, ali će masovna proizvodnja vremenom doneti i smanjenje cene. Milan Raonić, Televizija Pink. Podsećam vas i na naš portal Pink.